Gost centralnih vijesti je načelnik opštine Prnjavor, Darko Tomaš. Dobroveče i dobrodošli na TV. Hvala za poziv i dobroveče vama i svim gledalcima alternativne televizije. Evo, kada je riječ o opštini Prnjavor, uvijek se nešto radi, gradi, tako je negdje i pozicionirana. Evo da nam kažete, kad su u pitanju negdje naredni period, koji su najvažniji projekti koji će biti urađeni? Pa evo, ovo će biti veoma intenzivna godina u smislu investicionih ulaganja. Prošla je bila onako malo, s obzirom da nisu imali skupštinsku većinu, ali nije to omelo neke druge razvojne projekte, prije svega koji su finansirani od strane republičkih vlasti. Ali ove godine mi smo trenutno u procesu rebalansa budžeta na više i ono što je činjenica jeste za nekih 2 miliona i 660.000 bit će budžet povećan ili blizu 10% u odnosu na prvobitni koji je bio nekih 27 miliona i 800, znači sada bit će usvojen budžet u iznosu 30 miliona 460 hiljada, ali ono što je posebno važno jeste da u tom budžetu 25% jesu investicije. Nekih 7,7 miliona ove godine od tih 30 miliona i 460 je izdvojeno za investiciona ulaganja, što znači, kažem još jednom, potvrda da će biti veoma intenzivno na terenu. Ono što smo imali problem jeste da smo već raspisivali određene tendere, da su izvođači radova dali ponude koje su bile mnogo veće od procijenjenih vrijednosti, pa smo to sve morali da ponovimo iz tog razloga malo kasnije na terenu sami radovi, ali kažem, to će sve biti urađeno u tekućoj godini. Nažalost, da nisu cijene u ovoj godini kako su krenule rasti, da su ostale na prošlogodišnjim nivoima, investicije bi u smislu obima bile mnogo veće, a sada će to morati da bude u onim nekim planiranim okvirima i ono što je činjenica jeste na pojedinim čak poslovima cijene su bile veće i preko 40%. Što kažem, u tom kontekstu je smanjilo obim samih ulaganja, ali kažem svejedno iznos investicije od 7,7 miliona zaista garantuje jedan dodatni investicioni ciklus u Prnjavoru. Ono što očekujem jeste, pored ovog iznosa što su mi obezbijedili u budžetu, da dobijemo i podršku vlade Republike Srpske onako kako ona bila svih ranijih godina, a to je negdje u iznosu preko 3 miliona maraka, što će onda garantovati investicije i preko 10 miliona. Ono što će biti najvažniji projekti jeste u samom centru grada bit će najveća, odnosno najfrekventnija i najstarija ulica u samom centru grada, odnosno radi se o dvije ulice koje su u nastavku, Ilije i Alekse Malića. Biće kompletno rekonstruisane. Negdje na početku godine procjena je bila da je to 1.300.000, međutim mi smo dobili ponude da te dvije ulice biće rekonstruisane za negdje 2 miliona maraka i tu će biti utrošen najveći dio sredstava. Zatim u nekoliko mjesnih zajednica, prije svega mjesna zajednica Štrpci, mjesna zajednica Potočani, mjesna zajednica Babanovci, krenut će se sa izgradnjom vodovodnih sistema. Vrijednost tih vodovodnih, odnosno investicije u ovoj godini na tim sistemima u ove tri mjesne zajednice biće preko 2,5 miliona. Međutim, ono što je još važno možda istaći jeste gradnja još jednog novog parka u samom centru grada gdje je vrijednost preko 400 hiljada, zatim rekonstrukcija zavičajnog muzeja, vrijednost također negdje blizu 300 hiljada, ali ono što posebno i uvijek zanima građane u ruralnim sredinama jeste gradnja putne infrastrukture. Tu će biti izdvojeno negdje blizu 2,5 miliona iz ovih naših domaćih izvora finansiranja. Kažem, očekujem ove investicije od 3 miliona sa stanovišta vlade Republike Srpske također biće usmjereno za rekonstrukciju putnih pravaca u ruralnim sredinama. Tako da će i u tom kontekstu na samom terenu biti uloženo negdje preko 4 miliona u sanaciju lokalne infrastrukture u smislu puteva i kažem još jednom uvjeren da će to dati dodatni investicioni ciklus u samom Prnjavoru. Evo, kada je negdje krenula izgradnja autoputa i svi ti radovi, dosta se očekivalo s obzirom da je Prnjavor tu na važnom području. Evo, koliko je zapravo to uticalo negdje na sam razvoj? Da li se već osjeti benefiti za samu opštinu? Osjeti se, naravno. Ja sam tada govorio da to garantuje neku razvojnu šansu u narednom dugoročnom periodu, ali međutim i kratkoročno to je zaista se osjetilo. Ako govorimo o privredi, zaista, evo kažem, i s ovim investicionim ciklusom bit će prije svega zaposlena građevinska operativa ljudi koji su u Prnjavoru. Mi trenutno u Prnjavoru imamo preko 7.500 ljudi zaposlenih, negdje manje od 1.000 se nalazi u evidencijama Zavoda za zapošljavanje. Ali ja ću slobodan biti pa ću to izjaviti da je u Prnjavoru trenutno teže naći dobrog radnika nego dobro radno mjesto.
Ono što sam uvjeren jeste da su privrednici opštine Prnjavor zaista značajno doprinili razvoju i naše lokalne zajednice, ali i Republike Srpske. Oni su u prošloj godini ostvarili prihode veće od 772 miliona. Od tog iznosa preko 224 miliona jeste bio izvoz, nekih 80 miliona je suficit platnog bilansa sa inostranstvom. I ono što je činjenica jeste da su ostvarili dobit veću od 42 miliona. To sigurno svrstava privredu opštine Prnjavor u sam vrh lokalnih zajednica u Republici Srpskoj i značajan doprinos tom svemu jeste dala izgradnja autoputa. Mi smo u zoni petlje gdje je autoput izgradili poslovno-turističku zonu. Trenutno tamo ima preko 12-13 privrednih subjekata koji su novi zasnovali svoje proizvodne kapacitete i evo na narednoj sjednici Skupštine također bit će prodaja značajnih površina zemlje koje će također biti upotrijebljene za izgradnju novih poslovnih pogona. Ono što je važno, roditelji u Prnjavoru od ove školske godine imaće jednu brigu manje. Vi ste se pobrinuli da se obezbijede udžbenici za osnovce. Evo, kako, dokle je stigla ta procedura, kada će početi to preuzimanje, da li pred samu školsku godinu i kako je zapravo cijeli projekat osmišljen? Pa evo, ono što smo nastojali jeste da prije svega naša politika se svede na činjenicu da smatramo da investiranje u mlade ljude zaista najbolja investicija u budućnost. Prije nekih 5 ili 6 godina, što se tiče nekih omladinskih projekata, 3 ili 4 projekta su funkcionisala na području lokalne zajednice i za njih je bilo izdvajano negdje oko 400.000 maraka. Jedan od najznačajnijih u tih 400.000 jeste bilo izdvajanje sportskim klubovima, negdje blizu 200.000. Ako danas to pogledamo, preko 22, odnosno je tačno 23 projekta imamo posebno definisana koja su podrška mladim ljudima i izdvajamo negdje oko 1.400.000 maraka. Jedan od tih koji je ove godine prvi put uveden jeste da će opština nabaviti udžbenike za sve učenike osnovnih škola za one kategorije gdje to ne vrši vlada Republike Srpske. I naša procjena da je to negdje oko 260.000 maraka, mi smo u budžetu obezbijedili sredstva za to. U toku je postupak javne nabavke udžbenika i oni će prije početka školske godine preko škola biti podijeljeni svim đacima. Evo, u toku su nam već i ljetni praznici, ljetni godišnji odmori. Kada je riječ o opštini Prnjavoru i turizmu, znamo da je Banja Kolašica negdje na prvom mjestu. Kakva su očekivanja? Imat ćemo ponovo i vaučere. Kako je stanje po pitanju opštine Prnjavora? Evo da ponudi možda nešto više turistima koji dođu u Republiku Srpsku. Pa sigurno da je Banja Kulaša jedno od najatraktivnijih mjesta kada govorimo o turizmu opštine Prnjavor i zaista moj poziv svim građanima da posjete Banju i da vide da je to zaista jedan lijep kompleks i za Prnjavora, kazat ću i za Republiku Srpsku. Ono što je još veoma važno u Prnjavoru jeste i ergela konja Lipicanera, negdje preko 110 grla trenutno ima tamo na ergeli i također nešto što je veoma blizu Banja Luke i veoma poželjno i lijepo za pogledati. Ono što je također, po čemu je Prnjavor poznat, jeste za ribolovce, znači jezero Drenova, rijeka Ukrina i slično daju mogućnosti za tu vrstu bavljenja rekreacijom ili sportom, kako ju već ko doživljava i zaista očekujem da će i ovo ljeto u Prnjavoru biti veoma posjećeno. I još za kraj da vas pitam, imali smo situaciju da je u proteklom periodu određene opštine dobile su status grada. Pominjalo se tu da onako i Prnjavor već ispunjava te uslove. Da li će se ići u tom smjeru? Pa evo, mi radimo određene analize. Ja ne mislim da mi s tim dobijemo ništa posebno u smislu nekih prednosti, nadležnosti i slično, ali smatram da zaista i Prnjavor zaslužuje, pored svih drugih gradova koji su dobili taj status, da i Prnjavor jeste na redu i da zaslužuje zaista taj status. I zbog ljudi koji tamo žive, ali prije svega zbog privrednika koji doprinose razvoju Republike Srpske. Hvala vam što ste odveli vrijeme za tebe. Hvala vama za poziv. Gost vijesti je bio načelnik Prnjavora Darko Tomaš i toliko u vijestima. U nastavku je sport.